U Dobojskom DNS-u vlada pozitivna energija. Postojimo i djelujemo, te ćemo sigurno biti jedan od važnih političkih faktora koji će učestvovati u donošenju važnih odluka za grad Doboj, poručio je nosilac odborničke liste DNS-a za Skupštinu grada Doboja Slavko Gligorić. Raduje nas da grad Doboj izgleda lijepo, ali mi imamo želju da on još ljepše izgleda, da još više građana u gradu Doboju živi, da građani žive od svog rada i da mladi koji dolaze ostaju u našem gradu. To je naš cilj i to će biti i naša buduće djelovanje. Predsjednik Demokratskog narodnog saveza Nenad Nešić očekuje dobar izborni rezultat u Doboju, ekonomska stabilnost i demografska obnova Srpske, naša je politika, poručio lider DNS-a, objasnivši koje teze zastupaju. Ukoliko budemo dio vlasti, jeste da se u budžetu grada nađu sredstva za redovne stipendije studenata, da se nađu sredstva da se svim osnovcima omogući besplatni udžbenici za školsku godinu, da se svim onim koji iz Doboja završe fakulteta, a potiču iz ovog grada, omogući nakon završetka studija plaćen pripravnički staž i da na taj način ostaju ovdje, a ne da traže hljeb na nekom drugom mjestu. I to je ono što će biti politika Demokratskog narodnog saveza u budućem periodu, a sve u cilju da doprinese da Doboj bude ljepši, bolji i grad u kome će živjeti srećni ljudi. Demokratski narodni savez će sa svim svojim kapacitetima, energijom, znanjem i snagom djelovati ka pozitivnim dešavanjima i boljem životu u gradu Doboju, poručili su sa predizbornog skupa DNS-a u ovoj lokalnoj zajednici u kojoj su otvorene i nove prostorije stranke.